Od kapitalnih ulaganja izvršenih u 2017. godini, javno-komunalno preduzeće Zelenilo realizovalo je deo projekta rekonstrukcija staza u parku Bukovičke banje započetog 2016. godine, čija će se realizacija nastaviti i u narednom periodu. Iznos ulaganja utrošenog na rekonstrukciju je 26 milijona 425.000 dinara, piše u izveštaju o radu koji je usvojen na sednici Skupštine opštine Aranđelovac, koja je i osnivač ovog javnog komunalnog preduzeća. Deo investicija koja nisu dugoročna ulaganja, ali su od velikog značaja za obavljanje delatnosti parking servisa, jeste kupovina kamiona pauka za uklanjanje nepropisno parkiranih vozila u vrednosti 6 miliona 534.000 dinara. O radu u parking službe odbornicima je više govorio Milomir Stašević, direktor ovog komunalnog preduzeća. Zelenilo je u 2017. godini mnogo posla i mnogo vremena uradilo na prikupljanju i pripremi rada nove službe, odnosno novog posla koji je dobilo kao zadatak, a to je parking služba. Da kažem da smo u toku 2017. godine radili to studiozno, pripremili tehnički, kadrovski i sve uslove odradili, tako da smo 2. aprila konačno krenuli sa kontrolom i uređenjem parking prostora. Mislim da je to dalo rezultate i to je vidno u gradu, su građani zadovoljni da u svakom momentu se sada može naći mjesto za parkiranje, da su automobili koji su bili suviše dugo ili su ostali po nekoliko dana i mjeseci, da nisu pomerili da je to odrađeno sada, da samo onako kako treba i u uslovima u kojima se postoje. Mogu reći da je u ovom službi radi trenutno 14 radnika, da je to javno preduzeće, znači ne privatno bilo kakvo partnerstvo i da služba postoji sa 14 radnika, kažem da je privatno preduzeće koje je radilo nekada imalo od 18 do 20 radnika, da ipak mi gledamo na racionalnost i mogućnost uspešnog poslovanja i problema. Za nabavku u 2017. godini, kao što sam rekao, nabavljen je PAU, vozilo za odnošenje nepravilno parkiranih automobila i za uređenje stacionarnog saobraćaja. Nabavljena je oprema, znači softver i oprema za rad, kadrovi obučeni i mogu reći da smo da je jedna opšta ocena bar građanstva i nas zaposlenih kao i lokalne samouprave da nadam se i vas da je ovo dobro pošlo, dobrim putem, dobro se radi i da će ovo dati dobre rezultate. Razmatra se i mogućnost nama da što se tiče samog prostora parkinga na neku lokaciju, eventualno nekog otvorenog parking prostora, ali o tom u narednoj verovatnoj godini da se nešto neko stavi sagledano. Tako da, što se tiče tih situacija, mislim da su vrlo bitne i osnovne informacije za sve nas na danu. Kontrola i naplata parkiranja u Aranđelovcu počela je 2. aprila u okviru parking službe javnog komunalnog preduzeća Zelenilo. Na raspolaganju je trenutno 700 mesta, nakon završetka rekonstrukcije glavne ulice, bit će 1000 obeleženih parking mesta. Nedeljom se parkiranje ne naplaćuje, a postoje 3 zone, cene su pristupačne, kažu u ovom javnom preduzeću. U crvenoj centralnoj zoni parkiranje je ograničeno na 3 sata, dok u žutoj i zelenoj zoni nema vremenskog ograničenja, uz cenu dnevne karte od 210 odnosno 250 dinara. SMS poruka sa oznakom i brojem registarske tablice šalje se na iste brojeve 9341 za crvenu zonu, 9342 za žutu i 9344 za zelenu zonu, zona oko parka. Vreme zadržavanja bez naplate je 15 minuta, a ispred doma zdravlja 1 čas.